Franjevačka klasična gimnazija jedna je od najstarijih odgojno-obrazovnih ustanova na području Srednje Dalmacije. Djelujemo u kontinuitetu od gotovo 200 godina. U ovom kratkom video uratku želimo vam se kao škola kratko predstaviti. Naravno želimo na osobit način svratiti pozornost ovogodišnjim osmašima, osmašicama. Ja sam maturant Franjevačke klasične gimnazije u Sinju. Kada sam upisivala ovu školu, čula sam mnogo dobrih stvari o njoj. Također imam obiteljsko iskustvo s ovom školom. Sada želim studirati farmaciju ili medicinu i smatram da me ova škola dobro pripremila za dalje obrazovanje. Pri upisu u srednju školu nisam bio siguran što da upišem, ali shvatio sam da nema razloga za strah pri upisivanju gimnazije, jer ja sam 4. generacija svoje obitelji koja je upisala u školu i smatram da ona jako dobro priprema za buduće školovanje. Kad sam birala srednju školu, bilo je jako puno opcija i puno ljudi mi je govorilo da će ovdje biti jako teško i zahtjevno, ali svejedno sam došla ovdje jer sam znala da ću dobiti dobre temelje za život i za maturu. Evo, bliži nam se kraju ova školska godina, nama prvašima je bila prva i još smo se upoznavali. Mene osobno je bilo dosta dobro i nadam se da i ostalim kolegama. Pa ja sam prvi član obitelji s očeve i s majčine strane koji je upisao bilo koju gimnaziju, svi su uglavnom upisivali škole zanate. I to me iskreno potaknulo da upišem gimnaziju jer kad je završim, vrlo vjerojatno će završiti, otvara mi se puno mogućnosti. I poseban naglasak u školi stavljamo na danas jako popularno STEM područje. Imamo dobro opremljene kabinete, učionice, informatike, kabinete fizike, kemije i biologije i drugih. Prema planiranoj strukturi upisa mi smo za predstojeću školsku godinu 2021-2022 osigurali 34 upisna mjesta za program jezične gimnazije i 12 mjesta za program klasične gimnazije. Više informacija o svemu, o upisima, o tome tko smo, što smo, kako izgleda naš život i rad možete potražiti na službenim, odnosno na mrežnim stranicama naše škole www.fra-gimnazija-sinj.com. Srdečan pozdrav svima i do nekog drugog viđenja. Pozdrav!